Još jedna u nizu medalja s najvećih takmičenja pripala je našim zlatnim momcima, a po dolasku u Sarajevo proslavili su je s bosansko-hercegovačkim navijačima. U suštini, mi jesmo krenuli da se domognemo finala. Finala smo se domogli. Da li smo mogli bolje? Vjerovatno smo mogli, ali i protivnik je bio takav koji je zadnjo je svjetsko prvenstvo i zadnju olimpijadu baš izgubio od nas i onda nije nas čekao, nego nas je sanjao da dođemo. Srebrna medalja, peto finale uzastopno, mislim da se tim uspjevom ne može niko pohvaliti trenutno na svijetu i to pet puta dvije iste reprezentacije u finalu, reprezentacija Bosne i Hercegovine i Irana, imaju bolji skor u ovom paraolimpijskom duelu, ali imamo mi bolji skor na svjetskom. Reprezentacija Irana nema ni jednog poraza, osim poraza koje im je nanosila naša reprezentacija, ali tako, nažalost, nije bilo ovaj put. Najefikasniji igrač na turniru u našem timu bio je Safet Alibašić, koji je vidno razočaran porazom. Nažalost, nisam dovoljno poena osvojio. Svjestan sam da je trebalo još, ali u ovom trenutku, nažalost, nije moglo. Borili smo se, osvojili smo srebrnu medalju. Ukoliko posmatramo samo ovo finale i poraz, još uvijek je jako mnogo gorčine u nama. Željeli smo ih pobijediti, evo kao što je Isaju rekao, nakon 1-1 svi smo bili sigurni da ćemo mi izaći na kraju kao pobjednici, ali moramo se vratiti na cjelokupan olimpijski ciklus, na dva evropska prvenstva, na jedno svjetsko prvenstvo koje smo osvojili. Srebro koji su donijeli naši reprezentativci je zlatne boje. Nemaju pomoći niti podrške, nisu ni zvijezde, ali izgaraju braneći boje svoje zemlje. Kome je najbitnija Bosna i Hercegovina što se tiče sportista? Naš kolega i saigrač Benis Kadrić je 5 dana proveo u bolnici. 2 tromba, jedan ispod koljena, jedan u preponi, gdje mu je zabranjeno da se kreće uopšte, ne da igra. Izrazio je želju u finalu da igra, iako doktor nije dozvolio, on se spremio i trenirao s nama i odigrao taj meč. Hvala mu. Naredne godine našu reprezentaciju očekuje evropsko prvenstvo, a potom i svjetsko. Naši hrabri momci su poručili da se nadaju da će naučiti kako se boriti protiv divova, te da poraz nekada označava pobjedu. Osim naših reprezentativaca u sjedećoj odbojci, našu državu su predstavljala još 2 takmičara, i to Dževad Pandžić i Dženita Klico u bacanju kugle, odnosno atletici.